osnove, a ove platforme jesu pod jedan reforma i reorganizacija gradske uprave, pod dva reforma i reorganizacija javnih preduzeća, javnih ustanova, stvaranje uslova da cijeli grad bude poslovna zona, pod četiri informacije za privrednike i registraciju novih na jednom mjestu uz punu podršku nadležnih službi, pod pet stvaranje jedinstvenog registra imovine u vlasništvu grada Tuzle, pod šest nastavak realizacije projekata iz oblasti komunalne infrastrukture, nastavak toplifikacije, proširenje vodovodne i kanalizacione mreže, izgradnja novih održavanja postojećih parkova i igrališta za djecu. I pod sedam, obezbijediti uslove za izradu socijalne karte grada Tuzle. Jer to je osnova platforme na kojoj ćemo raditi, a ona je, kažem, razrađena po svakom ovom segmentu na posebnom jednom dokumentu.